Osnovni zadatak poslovnog saveta je da obezbedi stalni dijalog između opštine i privatnog sektora i saradnju koja će omogućiti bolje uslove poslovanja na lokalnom nivou. Zaključak je četvrte sednice poslovnog saveta opštine Ćuprija. Sednici je prisustvovala trećina članova saveta, ali je dijalog sa predstavnicima lokalne samouprave bio konstruktivan, te se nadamo da u narednom periodu budu preduzeti konkretni koraci u smeru intenzivnije saradnje ova dva sektora. Istakao je Petar Stošić, predsjednik poslovnog saveta. Generalni problem koji je privreda iznala jeste, da kažem, sporost u izvršenju nekih zahteva od strane privrede. Međutim, i sami zahtevi privrede su kompleksne, da kažem, prirode nije sve rešivo u lokalnoj samoupravi. Veliki broj problema mora da se, da kažem, translatorno prenese i na republički nivo, tako da ta sporost ima svoj uzrok i posljedicu, ali naravno i razumljivo je sa strane privrede da treba što brže i što efikasnije da određena problematika da se reši individualno od firme do firme. Tako da je akcenat bačen na tome i naravno dobar akcenat je stavljen na problematiku, da kažem, domaćih investitora da imaju, da kažem, prohodnost vrlo sličnu kao stranim investitorima. Tako da smo generalno i tu tačku elaborirali i mislim da će sada lokalna samouprava iznaći i način i rješenja da domaći investitori, koji ipak nisu greenfield investitori, uvek svode se na domaći investitori, uglavnom hoće da izvrše neki update svojih kapaciteta, i tu je problematika je verovatno i u zakonskoj regulativi i u drugim odnosima, tako da imamo obećanje predsjednika i zamenika da će to u narednom periodu biti rešeno. Prema rečima predsjednika opštine Ćuprija Jovice Antić, veoma je važno da se glas privrednika čuje u procesu donošenja odluka koje će uticati na ekonomski razvoj opštine Ćuprija. Verujem da ćemo u budućnosti imati mnogo intenzivniju saradnju i da će iz te saradnje proizaći mnoge kvalitetne ideje i mnogi kvalitetni rezultati. Opština Ćuprija će uvek podržati privredu, naši privrednici su motor razvoja ovog grada, tako da oni za nas imaju izuzetno veliki značaj. Na sednici je izglasano nekoliko proceduralnih odluka vezanih za izmenu rešenja, jer su neki od privrednih subjekata prestali sa radom, pa je samim tim i sastav poslovnog saveta izmenjen. Privrednici su se saglasili sa predlogom da se inostranim kompanijama FEK Automotive i SMP, koje posluju na teritoriji opštine Ćuprija, uputi zvaničan poziv da prisustuju narednoj sednici poslovnog saveta, čime bi se aktivno uključili u njegov rad.